U intervju za ruske medije ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski govorio je o različitim aspektima kosovskog pitanja, pitanjima rusko-srpskih odnosa, kao i najsavremenijem ruskom naoružanju, čuvenom ruskom raketnom sistemu S-400. Istakao je da je podrška Rusije Srbiji u svim međunarodnim telima od ključnog značaja, a naročito po pitanjima sprečavanja da Kosovo postane član Interpola, UNESCO-a i drugih međunarodnih organizacija. Po njegovom mišljenju, podrška Rusije u Savetu bezbednosti od ključnog značaja, kao i stav Rusije da Srbija i srpski narod ne budu označeni kao genocidni. Izneo je i stav da su odnosi Rusije i Srbije u ovom trenutku praktično na vrhuncu. Po pitanju Kosova izrazio je mišljenje da se problem Kosova ne može rešiti u skorijoj budućnosti, jer, kako Lazanski kaže, to nije pitanje samo državne granice, već i imovine. A po njegovom mišljenju, odredbe Briselskog sporazuma su prekršene, kao i odredbe svih potpisanih međunarodnih dokumenata. Navodi i to da postoji predlog da Srbija kupi ruski raketni sistem S-400 po nižoj ceni, ali ispoljava sumnju kako bi na to reagovao Zapad i da li bi zbog toga Srbija bila suočena sa sankcijama od strane zapadnih sila. Naveo je i da su Vladimir Putin i Aleksandar Vučić u Sočiju razgovarali o vojnoj saradnji kao i poboljšavanju spremnosti srpskih specijalnih jedinica. Kao naročito značajno izjavio je i to da je ruski PVO sistem Pancir S-1 odnedavno naoružan hipersoničnim raketama koje imaju ogromno razorno dejstvo na mete, te da nije slučajno što je Putin savjetovao srpskog predsjednika da kupi baš ovaj raketni sistem. U svom intervju naveo je i to da ruski Mi-35 od Beograda do Prištine stiže za 45 minuta, kao i to da je brzina ovog aviona veća od 300 km na čas.